Specifičnost ovogodišnjeg Infoteha jeste i značajno učešće studenata, nastavnika, fakulteta organizacionih nauka, koji su eto imali priliku da svoje prve naučne radove izlože na jednom ovakvom skupu, da ti radovi uđu u zbornik radova ove konferencije i da tako kroče nogom u jedno polje koje ih čeka, to je polje naučno-istraživačkog rada. Dakle, pored struke o kojoj sam govorio u prvom delu, ovaj drugi deo se odnosio baš i na naučni rad.